Školsko zvono najavilo je početak školske godine i za učenike osnovne muzičke škole Filip Višnjić iz Šida. U ovoj ustanovi svoje muzičko obrazovanje stiče ukupno 217 učenika, od toga 18 mališana pohađa pripremnu nastavu. Već petu godinu po redu ova škola organizator je muzičko-edukativnog festivala Eufonija, koji će se ove godine odvijati od 10. do 24. septembra. Evo ove godine naša mala jubilarna Eufonija, peta po redu, otvaranje je 10. septembra u Kulturnom centru Šidu sa koncertom Etno Jazz Orkestre u 20 časova. Potom imamo predavanje profesora Vlajka Panovića, profesora psihologije, koji će da drži predavanje na temu stvaranja zavisnosti od modernih tehnologija. 14. septembra kvartet Stellaris u galeriji Ilijanum, potom 17. septembra Lazar Novkov i Frame Orkestra, isto u Kulturnom centru Šid, i 20. septembra koncert naših nastavnika, naših kolega Bojan Krtinić na klarinetu i Milana Stojaković. U Vladičanskom dvoru je ovaj koncert i za kraj imamo predavanje Arna Gujona, jednog francuskog humanitarca, i Aleksandra Gajšeka i Aleksandre Ninković-Tašić, koji će da drži predavanje pod nazivom Agape u Šidu. Za sve one ljubitelje emisije Agape znaju o čemu se radi. Inače, što se tiče koncerata, oni su tako koncipirani za svakoga po nešto. Etno jazz orkestra, samo ime govori, znači to je neka varijanta džeza sa nekim miksom etno zvukova. Potom kvartet Stellaris, on će da izvede neku vrstu popularne klasike. Lazar Novkov i Frame Orkestra, to je njihova autorska muzika, isto tako neka fuzija džeza. I naši Milena i Bojan će da sviraju eto jednu klasiku. Ulaz na sve koncerte je slobodan, a festival će se odvijati pod pokroviteljstvom opštine Šid.